Na Bijeljinskom hipodromu Obrež održano je pojedinačno prvenstvo Bosne i Hercegovine u krosu, na kojem je nastupilo više od 100 takmičara iz 17 bosansko-hercegovačkih atletskih klubova. Takmičari atletskog kluba Sloboda Nikola Pavljašević i Adi Nurkanović osvojili su dvije titule prvaka Bosne i Hercegovine u kategoriji pionira na 2000, odnosno juniora na 5000 metara. Odlične rezultate su postigli i Elma Hasanbašić, Ajna Nezirovac, Melina Murgić i Vedat Suljkanović, koji su ostvarili visoke plasmane. Atletičari i atletičarke Tuzlanske slobode Tehnograd krunisali su još jednu uspješnu sezonu sa novim medaljama. Na pojedinačno prvenstvu Bosne i Hercegovine održano u Bijeljini osvojili su 6 odličija. Titule prvaka naše zemlje pripale su Nikoli Pavljaševiću u kategoriji pionira u trci na 2000 metara i junioru Adiju Nurkanoviću na 5000 metara. Elma Hasanbašić je osvojila srebrnu medalju u kategoriji mlađe juniorke u trci na 4000 metara, kao i Amer Bečirović u kategoriji dječaka u trci na 3000 metara. Brozani su bili Ena Bečirović u kategoriji djevojčica disciplina 2000 metara te junior Rijad Hasanbašić u trci na 5000 metara. Ove godine sam imala dosta takmičenja i završavam ovu sezonu jako zadovoljna. Što se tiče ovog takmičenja, bio je kros, to je bio trka na 4000 metara za mlađe juniore. Nastupila sam u kategoriji mlađih juniorki i što se tiče toga zadovoljna sam, uvijek može bolje i rezultati uvijek pokažu svoje, trud i rad, tako da zadovoljna sam time. Bila je staza koja je mnogo sama po sebi bila teška, ali zadovoljna sam time. Što se tiče ove sezone, s obzirom da je kraj, očekuju nas još mnogo takmičenja, to su dvoransko takmičenje i Tuzlanski maraton koji se nalazi u Tuzli. Nastupit ću na oba takmičenja i što se tiče toga želim pokazati svoj trud i rad i želim dati sve od sebe. Na ovom takmičenju, to jeste Cross Bijeljina 2022. sam postigao drugo mjesto na utrci od 3000 metara 2007-2008. godište. S ovim rezultatom sam zadovoljan zato što ni sam nisam očekivao da ću moći izdržati trku, ali eto, zadovoljan sam. Očekujem također i dobre rezultate na sljedećim takmičenjima i nastavit ću da treniram i da se trudim što bolje mogu. Osvojila sam bronzanu medalju na takmičenju u Bijeljini na 2000 metara. Zadovoljna sam za razliku od svoje konkurencije i nadam se boljim rezultatima u sljedećem periodu. Na prvenstvu krosu su nastupili Cicibani Ajna Nezirovac, Melina Murgić i Veda Sutkanović koji su popravili lične rezultate. Atletski klub Sloboda Tehnograd Tuzla je titulama u krosu krunisao sezonu u kojoj proslavlja 75 godina postojanja i uspješnog rada, tokom kojih su ispisane neke od zlatnih stranica atletike na ovim prostorima.